Kada govorimo o Evropskoj uniji, pitanje članstva otvoreno je za sve zemlje Zapadnog Balkana. Svaka od zemalja opterećena je na različite načine. Možemo li napraviti neku paralelu u politikama i načinima balansiranja s Evropskom unijom? Možete li samo malo jasnije? Mislite put Zapadnog Balkana prema Evropskoj uniji? Pa nekako da napravimo paralelu od svih zemalja Zapadnog Balkana i njihovog puta ka Evropskoj uniji odnosu na nas. Ja bih tu naravno krenuo od Bosne i Hercegovine. Ako pogledate statistike i istraživanja, preko 70% građana Bosne i Hercegovine želi da Bosna i Hercegovina bude u Evropskoj uniji. Naravno, kada tu statistiku razdijelite kroz entitete, puno je veća podrška u federaciji nego u manjem BH entitetu. I da mi imamo demokratski sistem, na osnovu toga Bosna i Hercegovina bi već davno bila u Evropskoj uniji. Međutim, Bosna i Hercegovina je stopirana politikama, prije svega onom politikom koja dolazi iz Beograda i koja još uvijek ima planove i vizije potencijalnog mijenjanja granica na Balkanu, i Bosna i Hercegovina je prije svega zarobljena tom politikom, a sami građani Bosne i Hercegovine željeli da budu dijelom Evropske unije. Hrvatska je na drugi način zainteresirana za Bosnu i Hercegovinu, ne na taj način kao Srbija. Ona želi da vidi Bosnu i Hercegovinu u Evropskoj uniji i NATO-u, ali uslovljava taj put, kao što oni kažu, pravima hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, i znamo sve šta zahtijevaju, pa zbog toga Bosna i Hercegovina s te strane ima problem. Uh-huh.